Dobar dan, Rado, tebi i dobar dan svim gledaocima Herceg televizije iz centra Trebinja. O izbornim rezultatima i svemu onome što nas očekuje u Bosni i Hercegovini nakon opštih izbora 2018. razgovaramo sa prvim čovjekom grada, gospodinom Lukom Petrovićem. Gradonačelniče, dobar dan i hvala vam na izdvojenom vremenu za Herceg televiziju. Dobar dan vama i vašim gledaocima. Hvala vam. Evo da vam čestitamo izbornu pobjedu za početak, apsolutna dominacija, apsolutna pobjeda SNSD-a u Hercegovini na svim nivoima, možemo da kažemo. Pobjedili ste u nekim opštinama u kojima ranije niste i konkretno za Trebinje, znači razlika za predsjedništvo i za predsjednika Republike je čak i nekoliko hiljada glasova. Jeste, naravno, pa prosto reći, na sva četiri nivoa imamo ubjedljivu pobjedu u izbornoj jedinici 9, a naravno pogotovo u Trebinju. Mislim da je važna razlika glasova i mislim da je važno da građani prepoznaju trud i rad svih nas. Mi smo naravno jedan veliki tim, prije svega tim sa nivoa Republike do lokalne zajednice i do mjesne zajednice i do svih zaposlenih u gradskoj administraciji, moram da kažem. Prepoznato je mnogo stvari koje su urađene, mnogo stvari treba uraditi. Mi imamo ozbiljne planove za razvoj cijele Hercegovine i u tom smislu građani su nam dali podršku. U velikom broju, u Trebinju, recimo, Savez nezavisnih socijaldemokrata dobio preko 53% za Narodnu skupštinu, govori. U cijeloj izbornoj jedinici 42%. Naravno, tu još ima glasova iz pošte i mobilnih timova koji će se izbrojati u narednih 15 dana. Ali ono što je najvažnije jeste da je izborna jedinica 9 od Višegrada do Trebinja dala ubjedljivu podršku Miloradu Dodiku sa razlikom u plusu 5.500 glasova i pobjedu Željke Cvijanović sa razlikom u plusu od 4.700, pardon, rekao sam 5.500 samo u Trebinju, a u izbornoj jedinici oko 12.800 glasova. I u tom smislu možemo da kažemo da je u izbornoj jedinici 9 data puna podrška dvojicu Milorad Dodik i Željka Cvijanović. Građani su prepoznali da njih dvoje mogu da unaprede i sačuvaju Republiku Srpsku od raznoraznih napada, negativnih radova i klipova koji su do sada dolazili, i ako Bog da, očekuje se da se preuzme vlast u Sarajevu na BH nivou i da imamo i tu podršku, a naravno i da Hercegovina ima podršku iz tog dijela. Mnoge projekte su blokirane od strane Sarajeva, odnosno predstavnika koji su dolazili iz Republike Srpske, kao što su sredstva od akciza od kojih je trebalo da se završi put Trebinje, Ljubinje, Stolac, kao što je put Foča, Šćepan Polje, na koji ćemo i mi nakačiti onu dionicu puta Tjentište, Brod na Drini, odnosno Bastasi do rijeke Drine, i sve to ćemo otkočiti u narednih pola godine. Ubijeđen sam i da će krenuti ozbiljne putne komunikacije koje nedostaju Hercegovine, znači to je ovo usko grlo sjever Hercegovine, a i naravno ova južna i jugozapadna saobraćajnica Trebinje prema Mostaru. I na taj način se može dosta toga uraditi, poboljšati u ovom regionu, i mišljenja smo da nas ovaj rezultat obavezuje. On jeste značajno veći, najveći rekordan. U mnogim opštinama SNSD je po prvi put pobijedio, recimo u Ljubinju je pobijedio SNSD kao najjača partija, i to nas samo obavezuje. Ali nas istovremeno i upozorava da građani žele da ovako nastavimo, tako da imamo istovremeno i zadovoljstvo, a i obavezu. Evo, znači, sada SNSD je kompletirao i objedinio vlast, znači Republika Srpska i Bosna i Hercegovina. Sami ste rekli, to može biti samo na neki način na korist Republike Srpske. Neće više biti blokade odluka iz Banja Luke, i sama gospođa Cvijanović je izjavila da će na neki način njoj mnogo biti olakšan posao u odnosu na Milorada Dodika, koji je imao suprotnu vlast u Sarajevu. Pa siguran sam da njih dvoje se dobro znaju i sigurno da će sve stvari premoštavati u jednom minutu, a ne kao do sada uvijek smo čekali neke druge ambasade ili strance, i kad bi oni njima rekli nemojte tako, onda bi se čule odluke nakon 5, 7 ili mjesec dana. Ovdje će biti reakcija minutna i to je važno, a nama je važno da
će uvijek biti potresa i bit će pritisak u narednom periodu i bit će uvijek nekih novih zahtjeva i onih ljudi. Međutim, ovaj dvojac sa timom ispod sebe siguran sam da će prebroditi sve ove probleme i da ćemo, ako Bog da, učvrstiti Republiku Srpsku, a to nam je bio izborna platforma 18.22. Evo, čestitka je danas stigla i od gospodina Obrena Petrovića, gradonačelnika Doboja, čini se prvi predstavnik opozicije koji je javno uputio čestitku izabranim zvaničnicima i pozdravio je najavu gospodina Dodika koji je rekao da će prihvatiti rado sve stručne ljude, odnosno sve predstavnike Srba, da sa njima zajednički sarađuju. To je korektno i njemu hvala na tome, za razliku od njegovog trenutnog predsjednika stranke koji hoće da ponovo broji glasove. Vjerovatno, mislim, mi možemo dozvoliti i procedure, ali proći ćemo mandat dok bude brojao glasove i na kraju krajeva bolje da prihvati poraz i u tom smislu je bolje da uzme 7 dana odmora i da se udalji i da onda prosto vidi da je to realnost. Međutim, uvijek neko ne želi, uvijek neko hoće da pravi neki nemir. Ja mislim da je najveći rezultat ovih izbora, vjerujte, mir koji smo postigli u izbornoj kampanji, pa mogu reći u cijeloj Republici Srpskoj, ja sam posebno ponosan na Trebinje, gdje nije bilo bucanja plakata, gdje nije bilo paljenja automobila, gdje nije bilo bacanja farbi na automobile i na bilborde, gdje nije bilo nikakvih žučnih rasprava. Ko je mogao da dođe do građana, da mu obrazloži šta je ko uradio, tako je i dobio glas i u tom smislu ovdje su građani vrlo jasno poručili da ova koalicija koja je na lokalnom nivou ima preko 80% glasova. I to je i sasvim logično, mi poštujemo one koji nisu glasali, jer smatramo da je to demokratija i naravno da ne kažem da ti ljudi neće sutra reći da je ovo u redu što mi radimo, ali teško je naći primjedbu kada oni glasaju za ljude koji su iza sebe nisu ništa ostavili nego svađu, nemir i loše poruke. Zato ja mislim da je važno da i postoji demokratija i da svak izrazi želju, a evo u Trebinju je to bilo 80% naprema 20%. Evo i vaši rezultati su zaista dobri ove godine, rekorder ste na republičkom nivou. U anketi koju smo radili sa građanima Trebinja, oni su nam izjavili da ih ništa to ne iznenađuje, pa ovo je na neki način po njihovoj ocjeni potvrda svega onoga što je urađeno u prethodnom periodu. Pa jeste, ovo se mora reći da je ovo najmanja izborna jedinica, maltene i tako dalje, i rasprostranjena na 13 opština, ali naravno da mi je zadovoljstvo da su mi građani dali povjerenje. I ja ih neću sigurno ni obrukati, ni osramotiti. Moje je da nastavim da radim ovim ili jačim tempom, a nikako manje. I u tom smislu mislim da ćemo napraviti dobru koheziju između naroda i vlasti, a to je cilj. Evo, koliko mandata očekujete ovdje? Pa što se tiče izborne jedinice 9, za sada su sigurna 3 mandata sa velikom razlikom za kompenzacionim, osim ako glasovi putem pošte i mobilnih timova ne daju nam i 4. mandat, jer smo tu u takmičenju sa SDS-om koji bi onda spao na 1, a mi bi imali 4. Ali evo, to ćemo znati u narednih 15-20 dana, neće prije. I još pitanje za kraj. Predsjednik Dodik jučer je rekao, s obzirom na dobre rezultate SNSD-a, jeste da očekuje i da premijer bude iz ove stranke. Pa to će se dogovoriti na nivou koalicije i ubjeđen sam da bi bilo logično da predsjednik vlade bude iz najveće partije, odnosno partije koja je donijela maltene 65% glasova u koaliciji, tako da vjerujem da će ići tim tempom i vjerujem da predsjednik Dodik treba da istraje na tim stvarima i da je to logično, ništa to nije nelogično. Gospodine Petroviću, hvala vam na izdvojenom vremenu i svakako bit će prilike i povoda i dalje za razgovor. Hvala vama i uživajte u Hrvatskoj televiziji koja je stvarno dobra. Toliko od naše reporterske ekipe iz centra Trebinja. Rado.